Uprkos saopštenju iz Elektroprivrede Srbije da je portal Uvid u račun ponovo dostupan korisnicima za preuzimanje e-računa i elektronsko plaćanje struje, naše ekipe su jutro zabeležile redove ispred zgrade Elektrovojvodine, naročito pred šalterom za reklamacije. Sugrađani nisu želeli pred kamere, ali je većina njih rekla da su došli zbog neobičajno visokih računa za mesec novembar. Zabeležili smo i žalbu sugrađanke koje je brojilo očitano 11. decembra, a drugi deo nije dobila jer su, kako navodi, prešli na elektronsko brojilo, pa je u nedoumici da li će ostatak decembarskog računa biti dodat na januarski, što bi značilo da će ući u crveno i platiti račun po višoj tarifi. Podsjetimo da je juče saopšteno iz EPS-a da su na portalu dostupni i računi za decembar 2023. kao i arhiva računa i uplata tokom prethodne tri godine uz detaljan pregled potrošnje po zonama i tarifama. Dodaju da su svi decembarski računi dostavljeni i Pošti Srbije uz rok za popust na redovno plaćanje do 29. januara, te da je građanima za reklamacije ponovo na usluzi i call center preduzeća. Ponovimo da u saopštenju nije bilo reči o tome da je, kako su objavili pojedini mediji na mreži Onion u blogu grupe Quillin, objavljeno više od 30 gigabajta poverljivih podataka EPS-a dostupnih za preuzimanje, uključujući navodno brojne ugovore ovog preduzeća, ali i podatke o računima i dugovanjima građana, kao i da je objava drugog dela ukradenih podataka najavljena za subotu 27. januara.